Moje ime je Ivana i ja vam želim dobrodošlicu na Otok Prvić, memorialni centar Fausta Vrančića. Znači, zaključili smo da se rodio u Šibeniku i da je bio plemičke obitelji. I zato što su bili vrlo bogati, što su onda oni kupili tu na Otoku Prviću? Vikendicu, ali onda je to bilo ladanje. I tamo su njegova obitelj, kupili su, znači nisu izgradili, već je postojao ljetnikovac u kojem je Faust provodio svoje djetinjstvo. Faust je otišao na školovanje u Požun, to vam je današnja Bratislava, kod svog strica, također poznatog člana obitelji Vrančić, koji je uložio najviše znanja, ljubavi, želje, pa i novaca u školovanje svog nečaka Fausta. Faust studira pravo i teologiju na poznatom sveučilištu u Padovi i sa 30 godina ide stopama svog strica Antuna Stolova u Pragu na dvoru Hračani. Znači, cijeli dio skoro ove Europe koju mi poznajemo danas je bio pod stolovanjem Rudolfa II. Ali Rudolf II. U povijesti zapravo nije puno poznat i zapamćen zato što on nije ono bio pravi vojskovođa, znanost, astronomija, tehnologija, rekli bi mi dan danas. I on je okupljao na svom dvoru u Pragu poznate znanstvenike i umjetnike tog doba. I tu se Faust naš imao priliku naći s njihovim radovima i dostignućima. Faust je bio oženjen. Supruga mu umire vrlo mlada i smatra se da je to bio jedan od okidača zašto Faust napušta tu političku dužnost, znači dužnost tajnika kralja, odnosno cara Rudolfa II. I odlazi u Rim. U Rimu se zaređuje u red Barnabita, to vam je red svetih Pavlinaca. I u Rimu njegov boravak je vrlo značajan zato što se tu susreo sa radovima jednog velikog renesansnog i slikara, i znanstvenika, i mislioca, Leonardo da Vinci. I po čemu je taj naš da Vinci poznat? Po svemu moguće. Po svemu. Jer znate što je Atlantski kodeks njegov? Vam poznat to? Znaju, ali ne znaju po terminologiji. Da, tako je. To vam je rukopis crteža, skica i svega onog čim se da Vinci bavio za života. I tu da Vinci daje prikaz svog prototipa padobrana. Znači, da Vinci živi ono 80-100 godina prije našeg Fausta. Vjerujemo, mada nema možda znanstvenih dokaza, ali vjerujemo da se naš Faust susreo sa tim njegovim Atlantskim kodeksom koji je nađen puno stoljeća nakon da Vinčijeve smrti. Znači, javnost u to vrijeme nije znala. Zašto vjerujemo? Postoji jedan Isusovac, Giovanni Ambrozo Mazenta, koji je bio i suradnik da Vinčija i koji je bio i suradnik našeg Fausta. Pa vjerujemo da se tu naš Faust upoznao sa padobranom kojeg je konstruirao da Vinči, koji vam je bio onako više piramidalnog oblika. Neću sad da Vincija nikako degradirati, jer on je sigurno veliki znanstvenik renesanse, ali njegov padobran je zapravo bio nešto princip kišobrana, znači imate nešto piramidalnog oblika i vi sad imate motku u sredini, morate to uzeti i skočiti. Znači ti skokovi su zapravo bili vrlo smrtonosni i pogubni. I onda naš Faust na crtežima da Vincija radi padobran, znači pravokutni oblik daje lakši potisak padobrancu koji skače. I još je jedna velika tu razlika između da Vincijevog padobrana. Rekla sam, njega padobranac uzme motku i skače s ovim. A kako tu padobranac? Zavezi. Tako je, znači on mu olakšava. I onda naš Faust oslobađa naše padobranca, veže mu padobran za tijelo i u pravokutnom obliku mu stvara potisak. U vrijeme kad Faust živi, zakoni fizike i mehanike koje nastaju jedno stotinja godina nakon njegove smrti, znači ne postoje. Tu vam nemaju ti matematički i fizički izračuni koji bi mogli stvoriti taj potisak, pa koliko treba platno biti, odnosno taj cijela konstrukcija u odnosu na padobranca. Znači tu je totalno ono tabula rasa što se toga tiče. Čak i matematika u to vrijeme se piše slovima, znači ne brojkama. Znači možemo tu samo zaključiti da je naš Faust ne samo što je bio izumitelj, već je bio i vizionar. Ali vaša učiteljica vam je pokazivala i na još jedan izum ispod kojeg ja stojim. A koji je to? Most. Tako je. Znači mostovi postoje u to vrijeme. Drveni i kameni. Takvi mostovi su isto bili teški za izgraditi i nisu prelazili veliku razdaljinu s jedne strane kopna preko rijeke ili nekog užeg morskog tjesnaca na drugu. Fausta je zanimalo kako premostiti tu veliku razdaljinu. I onda on crta, znači ne konstruira i ne gradi za života jer tehnologije i mehanika ne postoje. Takva crta, ove lance koje vidite od ovih tornjeva, znači idu van ovi tanki lanci koji vam spajaju. Princip visećeg mosta, ali najpoznatiji je Golden Gate u San Francisku.
Takav most je sagrađen tek 200 godina nakon Faustove smrti u Engleskoj. Znači, opet njegovo vizionarstvo i njegova inteligencija. A sjetite se šta sam ono rekla, šta je studirao u Padovi. Pravo i teologiju. Aha. Znači, nije imao nikakvu podlogu iz tehničkih znanja. Znači, jedan autodiktat, to znači bio je samouk, ali govorimo o vrijeme cvatanja renesanse. Faust se zanimao za znanost i tehniku tog doba, što mu je omogućeno na dvoru cara Rudolfa II. I kasnije u Rimu. Ali niste mi spomenuli njegovu knjigu Izuma, po kojoj je zapravo najpoznatija. Knjiga koja je tiskana 1615. u Veneciji. U njoj Faust donosi na 49 bakrove za 56 različitih konstrukcija, izuma, alata, organizaciju rada, za koje on posebno navodi da je on to već negdje video, znači preuzeo, znači padobran, znamo da je već Da Vinci naš izmislio i ostavio ga u svom rukopisu, mostovi su postojali, ali Faust detaljno opisuje šta je on dodao, znači koju je malu inovaciju ili sitnicu on tu uveo da bi zapravo olakšao ljudima što? Život. A bravo, nemojte se uopće sramiti, znači njegova humanost i ta kršćanska crta da pomaže ljudima je uvijek kroz njegov rad istaknuta. Znači, druga knjiga po kojoj, vjerujem, eto, vama je on puno poznatiji, to mi je drago čuti, je znači, Riječnik 5 najuglednijih evropskih jezika. Latinski danas mrtvi jezik, je li tako, šta kažemo mrtvi, znači nije, ne da nije živ, već mi ne govorimo s njim, onda je to bio službeni jezik na dvorovima. Njemački, talijanski, dalmatinski i mađarski. E sad, dalmatinski i mađarski jesu na zadnjeme, ali nisu manje bitni. Bitni su, najbitniji su stvari, zato što je to prvi dalmatinski, odnosno hrvatski riječnik u Evropi, a ujedno i prvi mađarski jezik i prvi višejezični. Znači, do tiskanja tog riječnika 1595. uvijek su izlazili riječnici na dva jezika. Faust uvodi svi pet i po prvi put dalmatinski koji je zapravo hrvatski. Znači, danas jezikoslovci tvrde da je to zapravo današnja čakavština, taj dalmatinski. Zašto nije hrvatski? Što mislite? Zašto ga Faust nije nazvao hrvatski jezik? Palite možda nevijuge. Zašto nije, nije bila hrvatska? Bravo, tako je. Ali to je zapravo preteča hrvatskog, odnosno čakavštine današnjeg hrvatskog jezika i imamo dokaza da se i sam Barto Kašić koristio s njim u pisanju svoje. Znaju, znaju. Vidim da znaju. Postoji još jedna urbana legenda koju ja volim pričati, a koja se onako spominje u nekakvim zbornicima radova ili nekakvim člancima i tekstovima, koja kaže da je Faust, to je činjenica, znači u svojoj oporuci rekao da želi biti pokopan sa svojih pet najznačajnijih dijela. To su naravno Mahina nove riječi, Povijest Dalmacije, Život nekoliko izabranih divici. Jedno dijelo za koje ne znamo ni dan danas koje je, vjerovatno se radi o rukopisu, Faust ga je nazvao Novi predikamenti, o čemu se radi, dajem znanstvenicima da razmišljaju, ali zašto vam to navodim? Zato što postoji jedna urbana legenda, znači Faust umire u Veneciji, to nije legenda, to je činjenica, 20. siječnja 1617. na putu prema rodnom kraju i navodi u oporuci, u dodatku oporuke, da želi biti pokopan gdje? Tako je, i njegova nagrobna ploča, odnosno Faust je pokopan upravo tu u ovoj crkvi do nas, to je crkva Svete Marije od Milosti. Vidite sad možda samo zvonik njezin, nije ono velika, nije reprezentativna, ali stvarno je Faust po svojoj oporučnoj želji tu pokopan, znači njegovo tijelo je dovedeno i tu je pokopano zajedno sa pet njegovih najznačajnijih knjiga. I onda ono doba zlatne groznice, znači pljačkanja ne samo grobova, odnosno piramida u Egiptu, pljačkali su se, oskrnjavali svi grobovi plemića i velikaša u potrazi za čim? Zlato. Znači svi su mislili da se plemići kao što su jesu pokapali sa nekakvom svom zlatninom, serverinom, draguljima i šta ti ja znam, a naš Faust je htio biti pokopan sa svojim najznačajnijim djelima. I onda kaže ta legenda da su pljačkaši u bijesu, kad su vidjeli da nema nikakvog zlata ni blaga, da su parali sve te knjige i da su listovi svi ti knjiga letili danima po otoku Prviću. Zašto je to bitno? Zato što danas imate samo dva pretiska, dvije najznačajnije Vrančićeve knjige, znači Mahina nove i Riječnik,
One se čuvaju u Muzeju grada Šibenika i u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici u Zagrebu. Oni su toliko rijetki da njihova vrijednost zapravo neprocjenjiva. I sad zamislite, ti pljačkaši su mislili da imaju nekakve obične papirušine, što mi kažemo tu, a zapravo radilo se o knjigama iznimne vrijednosti. I tako je naš Faust zapravo nije ni ostavio puno materijalnog za sobom, jer, jeli, rekli smo, nakon smrti supruge se zaređuje, poboljeva, želi se vratiti u rodni kraj, naravno vraća se. Rekla sam, umro je 1617. a danas smo u kojoj godini? 2017. Pa izračunajte koja je ovo obljetnica njegove smrti. 400. obljetnica i UNESCO, svi znate šta je UNESCO. Da. Dobro. Je uvrstio obljetnicu Faustove smrti na reprezentativnu listu značajnih obljetnica. Sve ljude prevesti nazad da probaju maminu pogaču sa smokom.